Zvanični predstavnik Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov saopštio je danas da su ruske snage nastavile da potiskuju pripadnike oružanih snaga Ukrajine u zapadnom delu Bahmuta i da su osvojile 4/4 u tom gradu. U pravcu Donjecka jurišni odredi nastavili su da potiskuju neprijatelja u zapadnom delu grada Artjomovska, odnosno Bahmuta, gde su zauzeli 4/4, rekao je Konašenkova, prenosi TASS. Prema njegovim rečima, tokom borbi za Bahmut, ruske vazdušno-desantne jedinice potisnule su ukrajinske trupe ka severnoj i južnoj periferiji grada. Konašenkov je naveo da je ruska vojska nanela poraz ukrajinskim snagama u oblastima Bogdanovka i Artjomovske u Donjeckoj narodnoj republici. Tokom dana avioni su izvršili 4 naleta na područje grada Artjomovsk, odnosno Bahmut, kazao je on.